Poštovani gledaoci, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Vladimir Orlić iz Srpske napredne stranke izabran je sa 154 glasa za predsjednika Skupštine Srbije. Protiv je bilo 76 poslanika, a uzdržanih nije bilo. Poslanici su se izjašnjavali javnim glasanjem o predsjedniku parlamenta, izjašnjavalo se 230 poslanika. Moje čvrsto opredeljenje je da će narodnu volju morati da poštuje svako, rekao je Orlić u prvom obraćanju poslanicima u Srpskom parlamentu. Izabrano je i 7 potpredsjednika parlamenta kao i radna tela. Srđan Smiljanić izabran je za generalnog sekretara. Temeljni ugovor između vlade Crne Gore i Srpske pravoslavne crkve potpisan je danas u Podgorici, a potpisali su ga patrijarh Srpski Porfirije i crnogorski premijer Dritan Abazović. Potpisivanju temeljnog ugovora su prisustvali i crnogorski ministar pravde Marko Kovač i mitropolit crnogorsko-primorski Joakinije. Ministar pravde Crne Gore ranije je najavio da će temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom biti potpisan u prvoj polovini avgusta, ističući da ne vidi potrebu da se bilo šta menja u tekstu tog dokumenta koji je usvojila vlada Crne Gore. Član nadzornog odbora EPS-a Aleksandar Gajić izjavio je danas da ne očekuje restrikcije niti dodatna povećanja cene struje tokom zime, pored već najavljenog od septembra za 6,5% za domaćinstva, ali da će verovatno morati da poskupi struja za privredu pošto nije menjena. Što se tiče eventualnih restrikcija struje, ne očekuje da će biti potrebe za time, kako kaže, imajući u vidu preduzete mere kada je reč o snabdevanju, ali i mogućnost dobijanja dodatnih količina gasa iz Rusije po već ugovornim cenama. Ministarstvo zdravlja Srbije i Pošta Srbije najavili su danas početak saradnje na uključivanju privatnih zdravstvenih ustanova u sistem elektronskog izdavanja recepta e-recept putem platforme elektronske podrške privatnom sektoru koju je razvila Pošta Srbije. Time će biti omogućena integracija privatne zdravstvene prakse sa zdravstvenim informacionim sistemom Srbije i stvoreni tehnički uslovi da i lekari u privatnoj praksi umjesto papirnih izdaju elektronske recepte na isti način kao u državnim zdravstvenim ustanovama, navedeno je na predstavljanju projekta. Javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine nastavlja konsultacije sa obveznicima na terenu. Boravili su u Sremskoj Mitrovici i odgovarali na pitanja građana koja su došli u velikom broju. Ova akcija započeta je prošle godine i naišla je na veliko odobrenje građana jer se na ovaj način rešavaju problemi velikog broja obveznika. Termini će biti organizovani u Sremskoj Mitrovici, Staroj Pazovi, Subotici, Somboru, Vrbasu, Zrenjaninu, Kikindi, Vršcu i Pančevu. U navedena mesta mogu doći i obveznici naknada iz okoline. U staropazovačkoj COVID ambulanti dnevno se pregleda oko 120 pacijenata. Pozitivnost je ove nedelje prilično visoka, iznosi oko 45% od broja testiranih sugrađana. Juče je test, na primjer, uradilo 86 osoba, 41 nalaz je bio pozitivan. Najpodložnije zaražavanju u ovom talasu je radno aktivno stanovništvo, a hospitalizacije zbog COVID-a su retke, kaže doktorka Snežana Tabaković, direktorka Staropazovačkog doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. U odnosu na proteklu nedjelju, na pedijatriji je više pacijenata koji se žale na curenje iz nosa, kašalj, bol u grlu ili temperaturu, ali su i dalje u pitanju blagi simptomi kod dece koji prođu u roku 2-3 dana i nisu uvek vezani za koronu. COVID ambulanta ponovo radi u dve smene od 7 do 20 časova radnim danima, dok subotom pacijente sa simptomima virusa primaju do 13.30. Iako vakcinacija od januara prošle godine nije prekidana, interesovanje u staropazovačkoj opštini trenutno je jako slabo, pre svega za prvu dozu cepiva. Proslava Dana opštine Stara Pazova 2022 nastavila se i sinoć koncertom Harisa Džinovića i Jane Bekute na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi, gde se okupilo više hiljada ljudi ne samo sa teritorije opštine Stara Pazova, već iz drugih gradova i opština. Legende narodne muzike izvele su svoje najpoznatije hitove koje je publika horski ispratila. Veliki broj ljudi se prošetao korzom do hrama Svetog proroka Ilije u srpskom kraju, gde je
bio smešten Luna Park, a sa jedne i sa druge strane ulice su bili prodavci slatkiša i igračaka. Proslava Dana opštine nastavljena je u brojnim ugostiteljskim objektima po Staroj Pazovi do duboko u noć. I ove godine Centar za kulturu Stara Pazova organizuje bioskop na otvorenom. Letnji bioskop u Novoj Pazovi na platoji ispred kulturnog centra sa radom počinje u petak, 5. augusta, u 20:30, kada će biti prikazan dečiji film Bezrepi Pele. Za 7 dana na istom mestu biće projekcija filma Moje slatko čudovište. Istoimeni filmovi za decu biće prikazani i u Staroj Pazovi samo u subotu na platou ispred pozorišne sale. Sutra će biti sunčano i veoma toplo, vetar slab do umeren, severni i severoistočni, jutarnja temperatura do 21 stepen, a maksimalna dnevna do 34 stepena. Bile su ovo vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.